Znači, ispiši podatke ovdje. R, H i S. Čemu je nakon R? R je... Ovdje je beta. Više, 24 centimetra. I S. Eto. Idi na mjesto, neko se teren sad počeo. I tako. Pa onda... Znači, piši površine, ševljaka. Dobro, može. Samo ovdje piši da se bolje vidi. Evo pišite. Da li mi znamo da je CD plus 2? Kako? Da je CD plus 2. Pa zato što se uslov zadatka da je hipotenuza za 2 veća od druge kategorije. To nisam pisao. To je fali tek zadatak. A onda kako znamo koliko je B? B? Treba i zapomljeno da se na 6 vrče. I kad se sada je to pokrećeno, to je 1205 centimetara. Tačno nam je. Tačno. Da. Idemo dalje, zapomljeno počemo. Mogu ja? Znaš što ja? Ajde. Kako glasi? Kao i kod? Piramida. To je... Zamijenite. Pa nisam ja.